kdy úplně to bude nějakou stranu úpol, protože tak se zlomí. Znači, oni by vodili ono 5 pojena, ale vodili 10, protože to ono stejný.
was not what happened. Oh, thank you.
ćemo da vozimo Iris nazivu. Yeah!
kapitalu. Sada što je ovaj neizvjesno, 100 miliona godina i nikada ne šođe. Nikad. Thank you.
Come on. Yeah, I'm here, y'all.